Gospodine Vukanoviću, kako vi generalno ocjenjujete politiku Srbije prema Bosni i Hercegovini? Smatrate li da Srbija nekako previše upliće svoje prste u ovdašnja događanja i da narušava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine? Pa, naravno da je Srbija potpisni Dejtonskog sporazuma kao i Hrvatska i da smo mi ovdje sistem spojenih posuda. Ne vjerujem da je išta manje miješanje Srbije, išta veće u odnosu na miješanje Hrvatske. Hrvatska ovdje ima svoje interese. Vi znate da Čović ima, kako ima dodik saradnju sa Vučićem, isto tako ima saradnju i Čović sa Plenkovićem i sa Milanovićem. Samo što lideri Bošnjaka neće baš da puno govore Hrvatska u Europskoj uniji i uprkos tim poniženjima i uvredama koje često dolaze iz Zagreba, oni ćute upravo zbog tog nekog podaničkog odnosa i straha da bi im sutra mogao biti blokiran nekakav put ka Europskoj uniji, tako da ja sam jedan od rijetkih lista za pravi red i mi smo jedni od rijetkih koji upravo govorimo o suverenističkoj politici, da se smanji uticaj stranaca i da mi vodimo, da stalno govorim da nam neće nijedan komšija ni stranac urediti svoju kuću. Nažalost, 90% političara u Bosni i Hercegovini gleda da se dodvorava i da bude nečiji potrčkoj poslušnik ili vodećih zapadnih zemalja ili neko možda i Rusije ili Hrvatske i Srbije i da zahvaljujući tom nekom uticaju bude dio vlasti. Mi mislimo da je to štetno. Treba poštovati Dejton i sa Srbijom i sa Hrvatskoj, imati vrlo korektne odnose, prije svega na privrednoj ekonomiji, da međusobno razmjenjujemo, ne znam, da jačamo trgovinu i sve o privredu, a da svako vodi svoju samostalnu politiku u interesu ljudi koji ovdje žive.